Da li je moguće, ekipa, da nam Evropska unija radi sve ove stvari? Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin satovi ili Salomon patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se, ekipa, da ste dobro i da ste raspoloženi. Ja i ne baš, pravo da vam kažem, ja i nisam baš nešto raspoložen. Neki dan smo pravili video vezano za, vezano za 90 dana Schengena. Ekipa, moja katastrofa, loše vijesti, katastrofa. Kao što sami vidite ovdje sliku, evo ovako ćemo se izmaći, postaviti vam sliku. Evropska unija je izglasala novi zakon i novi način za nas iz trećih zemalja, ovako da kažem, da ne nabrajem sad države sve ove pojedinačno. Znači, za sve važe koje nisu članica Evropske unije, ekipa, katastrofa. Hoće da nas satiraju u mišiju rupu. Prilikom ulaska u Evropsku uniju, bilo to na hrvatskoj strani, bilo to u Njemačkoj, na aerodromu, bilo gdje ekipa, morat ćete od 10. novembra 2024. godine da dajete otiske i da se slikate. Vjerovali ili ne? Tako, i kad idete, i kad ulazite u Europsku uniju i kad izlazite iz Europske unije, ista je procedura. Znači, satiru nas polako, lagano, ubijaju nas u pojam, radi od nas šta hoće i kako hoće, a mi i dalje šutimo i blejimo. Dokle i kako i šta se krije iza ovog svega, to ćemo da vidimo u narednim danima i u narednim mjesecima koji su ispred nas. Nažalost, ekipa, volio bi da ovo nije tačna informacija, ali sve mi se čini da je tačna. Nije da je tačna, nego je tačna. Imaćete u linku u kanalu ovu strancu, pa ćete moći sami pročitati, naravno, na engleskom je, ko razumije engleski, razumijeće, ko ne razumije, ima Google Translate, nek prevede sebi, ali nažalost, ekipa, ovdje sve ide u korist da nas kolju i da nam rade što hoće. Veliki udar na šofere Bosne i Hercegovine, ekipa moja, jer nismo pomilovani što se tiče toga, pravili smo anketu, anketa je prošla katastrofalno, niko nije glasao, tako da ne znamo čemu pričamo. Kažnjavač je raz prvi put 500 maraka, drugi put se povećava za duplo, treći put za troduplo, pa ko ima para da plaća, kazne nek plaća. Uglavnom, po ovom pitanju treba da se zabave direktori firma, pod broj 1 oni, pod broj 2 država, koja je dužna da obezbijedi vozačima nesmetan prolaz i kretanje Evropskom unijom, kako bi se transport roba vršio nesmetano, kako iz Bosne prema gore, tako iz odavde prema dole. Znači da vozač jedan koji je u međunarodnom transportu nema problema što se tiče toga. Ali ovdje je stvar, ta ekipa moja, da onaj, oni to namjerno žele. Oni to namjerno žele jer nima fali vozača, to sam htio da kažem, nima fali vozača i oni to namjerno rade sve da bi nas prinudili da napuštamo naše domove, naše države i da idemo da radimo za evropske firme. Bile to hrvatske, bile to slovenske, bile to ne znam ni ja koje, njemačke, austrijske, belgijske, nebitne, ekipa moja, uglavnom sve rade protiv nas kako bi nas stavili u torove, ovako da vam kažem. I znači, ovaj novi zakon nije ništa drugo nego jedan veliki tor iz kojeg nema izlaza, ekipa moja. Mi vozači nismo pogođeni ni amnestirani s tim, nego šta više, to je samo nama na štetu.
Znači, moramo stati na granici, svakako stajemo. A moramo stati, moramo otižati otiske, moramo se slikati, pa tako isto kad budemo. Znači, katastrofa na ulazu u Hrvatsku, izlazu iz Hrvatske. Svakako je kolaps, sad će od 10. novembra biti još veći kolaps. Ne znam stvarno ekipa čemu ovo vodi i kako ovo vodi, ali opet se ponavljam. Znači, sve firme, kako u Bosni, tako u Srbiji, tako u Crnoj Gori, u Makedoniji, da ne nabrajam sve države, znači svaka država treba da se pozabavi s ovim pitanjem i da se omogući nesmetano kretanje nama vozačima u Evropskoj uniji. Jer mi ne idemo u Evropsku uniju da se provodimo u Evropsku uniji i da bi nešto tu gledali. Evo, konkretan moj primjer, dođem tu, evo, istovaram, čekam istovar i dok čekam istovar, pravim vam video, znači istovarim, odem na drugu adresu, tovarim i gas nazad, bježim iz Evropske unije, ko opržen. Gledam što prije da dođem i što prije da izađem, da dođem svoje kući. Znači, ovo neće pogađati ljude koji žive u Europskoj uniji, koji imaju boravišne dozvole Europske unije ili privremene boravišne dozvole, ovi što radi, na primjer Slovenija, Hrvatska, oni imaju nesmetano kretanje u Europskoj uniji jer imaju privremeni boravak, to samo znači važi za nas koji nemamo nikakav boravak u Europskoj uniji. Znači, morat ćemo paziti na dane. Automatski će se to sad tamo sabirati, oduzmati, ekipa moja, znači u toku 180 dana ne smijemo imati više od 90 dana. Kako ćemo to izvesti, šta ćemo, kako ćemo raditi, hoće li to države, firme uspjeti šta izgajati, prolongirati, to vam ne znam. Znači, ovo važi za sve ljude koji ulaze, nebitno jesu li vozači ili žele da posjete malo ovo ono, za sve ljude koji dolaze iz trećih zemalja, ljudi moji, važi ovo pravilo. Nažalost, tako je kako je, ostaje nam vrijeme ispred nas da vidimo šta će se desiti i kako će se desiti, ali od 10. novembra stupa na snagu ovaj izglasani zakon. I šta da vam kažem, neka me dragi Bog na pomoći, ljudi moji. Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa šta Evropska unija radi od nas. Samo znam da hoće lagano da nas zatvore u kocku i da nas drže pod kontrolom. Eto, a vi sad razmišljajte i evo recite mi vaše mišljenje, šta vi mislite o svemu ovom. Neću vas više davati, to je to brzinski video, hitno obavještenje i to je to. Svako dobro, vidimo se u sljedećem videu, do tada ugodan ostatak ovog predivnog dana. Ako se može reći da je predivan, nažalost, tako je kako je i šta je tu je. Svako dobro i čao!